Hello? Questo è uno di noi. Yes. Questo è il nuovo. È un nuovo. No, no, no. Aj malo bolje. Ajde, čekaj, onda moramo cijeli slogan. Ako mogu se... Ako mogu Srednjaci, zašto ne bi, mi glasamo za svoje. Da. Ajde. 2-1. Ako mogu Srednjaci, možemo i mi. Glasajte za svoje. Č. Bravo. Prodo kraker. Ako mogu se razi, možemo i mi. Glasajte za svoje.